الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم ما بعد. كاج ناش سبيشني غسبودار أسوري الأنفال، وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وبريود وزناتشين كاج وزيشني الله الله نية كازنيو يرسيتي مجنيما بيو، i Allah ih neće kažnjavati sve dok mole da im se oprosti. Ovaj ajet ima svoj povod objave. Naime, zabilježio ima Buharija u svome sahihu od Anesa ibn Malika da je Ebu Džehl, taj veliki nesretnik, rekao: Bože, ako je ovo zbilja istina od tebe, kaže, onda ti spusti na nas kamenje s neba kao kišu. Ili kaže, pošalji nam patnju nesnosnu. Pa je uzvišeni Allah objavio ovaj ajet, u kome kaže, Allah ih nije kaznio jer si ti među njima bio. I Allah ih neće kažnjavati sve dok oni budu oprosta tražili. A zaslužio da je Allah kazni kad brane drugima pristup časnom hramu. Zabilježio imam Taberi u svome tefsiru od Ibn Abasa da je rekao, kaže, a mušrici su tavafili oko Kabe i govorili, lebejke Allahume lebejke, lebejke la šerike leke, illa šerikun huwa leke, temliku huwa mamelek. Govorili su, odazivamo ti se, gospodaru naš, odazivamo, ti sudruga nemaš, osim sudruga, ipak ima nekakav drug, nekakav drugi bog, kaže, koga ti posjeduješ i posjeduješ sve ono što on posjeduje. Posjeduješ njega, tog drugog boga, i posjeduješ, pa se opet učinu da imaju dva boga. Kaže Ibn Abbas, imali su ljudi garancije, dvije garancije ovdje, kaže, na dunjaluku. Prva garancija je bio poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Imali su dvije sigurnosti, dva jamca, poslanik sallallahu alejhi ve selleme i oprost. Kaže, pa je jedan jamac otišao, a to je poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Vratio se svome gospodaru. A ostao je drugi jamac, a to je da traže oprosta od svevišnjeg stvoritelja Tebareke ve Teala. Zabilježio je naime imam Muslim u svome sahihu od Ebu Burde, radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, kaže, zvijezde su garancija opstanka nebu. Kada odu zvijezde, nebu će se desiti ono čime mu se prijetilo ili što mu je obećano. A kaže, ja sam garancija, kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, mojima sahabima. Kada ja odem, mojima sahabima će se desiti ono čime im se prijetilo. A kaže, moji ashabi su garancija mome, znači nastupiće, jel tako, fitne ti neredi koji su bili u to vrijeme. Vrijeme ashaba. A kaže, moji ashabi su garancija mome ummetu. Kada odu moji ashabi, desit će se mome ummetu ono čime im se, ono čime im se prijetilo. Pa je ovdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme, znači, spomenuo da je on garancija ashabima, ashabi su bili garancija ali nama. I naravno bili su i ljudi koji su bili, ako možemo kazati, potomci Ebu Džehla, koji su govorili slično onome što je Ebu Džehl rekao. Pa su govorili, kako nam uzvišeni Allah spominje u Kur'an, kažu, وَإِذَا جَاءُوكَ حَيَّوكَ بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ بِهِ اللَّهِ وَيَكُونُونَ فِي أَنفُسِهِمْ لَوْ لَا يُعَذِّبُنَ اللَّهُ بِمَا نَكُولُ حَسْبُهُمْ جَهَنَّمُ يَسْلَوْنَهَا فَبِئْسَ الْمَصِيرُ. A oni ti dolaze i pozdravljaju te onako kako te Allah nikada nije pozdravio. I među sobom govore, kažu, trebalo bi da nas Allah već jednom kazni za ovo što govorimo. Dovoljan im je džehennem. U njemu će gorjeti, a grozno je on prebivalište. Pogledajte kako određeni ljudi zazivaju Allahu srdžbu na sebe. Mjesto da kažu, gospodar naš, ako je ovo istina što si ti objavio, onda nas uputi ka toj istini, da je prihvatimo, da je zavolimo i da je u svoj život sprovedemo. A nikako da traže od uzvišenog Allaha da ih kazni, pa uzvišen Allah je moćan da kazni koga želi i kada želi i kako želi. I to je uzvišenom Allahu jednostavno. Međutim, iz velike milosti nije uzvišeni Allah za uđele kaznio ljude
koji su jeli ummet Muhameda sallallahu zbog njega i nakon toga neće ih kažnjavati sve dok budu oprosta tražili. Molim se više stolite razvođa da nas uputi na ono što je najispravnije, da nas proživi u društvu s našim poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi sallam iskrenim dobrim i šehidima. Wallahu ta'ala alem, wa sallillahu ala nebina Muhammed, wa ala alihi, wa ashabihi, ajma'in.